Slovačka je odbila da prizna lidera venecuelanske opozicije Juana Guaida za predsjednika Venezuele, čime se pridružila Italiji, a suprotstavila zajedničkoj akciji EU i Americi. Lider vladajuće levičarske partije Smer Robert Fico rekao je da on situaciju u Venezueli vidi kao napore da se uništi postojeća, a postavi marionetska vlast. Slovačka treba da deluje u okviru principa međunarodnog prava, rekao je Fico. Oko 20 država Evropske unije, uključujući Britaniju, Nemačku, Francusku, Španiju, zajedno sa Sjedinjenim američkim državama, priznalo je Guaida za predsjednika, prisiljavajući aktualnog šefa države Nicolasa Madura da raspiše izbore. Italija je 4. februara blokirala zajedničku deklaraciju EU kojom se priznaje Guaido za privremenog predsjednika Venezuele. Podsjećamo da ovo nije prvi put da zvanična Bratislava nastupa sa stavom koji nije jednak većini članica EU. Slovačka je jedna od 5 zemalja Unije koje nisu priznale nezavisnost Kosova 2008. godine. Od tada se vlast u toj zemlji menjala više puta, ali pored velikih pritisaka s polja, njeni spoljnopolitički stavovi nisu promijenjeni. Italija podržava predlog ministra spoljnih poslova Rusije Sergeja Lavrova o potrebi za sveobuhvatnim pregovorima o situaciji u Venezueli, izjavio je zamjenik italijanskog ministra spoljnih poslova Guglielmo Picchi za rusku agenciju RIA Novosti. Naravno, apsolutno smo protiv bilo kakvog spoljašnjeg uplitanja u unutrašnje poslove Venezuele, ali problem je u tome što je međunarodna zajednica priznala samo rezultate izbora za Narodnu skupštinu, a ne predsjedničke izbore, rekao je diplomata. Prema njegovim rečima, zbog toga se samo izbor Juana Guaida smatra legitimnim. Mi smo ocijenili nedavnu izjavu ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova o predlogu međunarodnog posredovanja i potrazi za diplomatskim rješenjem krize, dodao je on. Picchi je istakao da se pozicija Italije zasniva na potrebi da se zaštiti velika italijanska zajednica u toj latinoameričkoj zemlji. Zaštita italijanske nacionalne zajednice u Venezueli sa jedne strane i slobodni i pošteni izbori sa druge strane ostaju naši glavni prioriteti i mi ćemo ih promovisati u okviru bilo koje kontakt grupe, rekao je on.